Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa na 5 lokacija na području Inđije zaplenili 6 tona i 794 kg sušenog duvana u listu. U saradnji sa poreskom policijom protiv 5 osoba biće podneta krivična prijava za krivično delo nedozvoljeno skladištenje robe nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocenio je da je osuđujuća presuda lideru građanske inicijative SDP-a Oliveru Ivanoviću za ratne zločine doneta da bi se opravdalo njegovo sklanjanje sa političke scene na Kosovu i Metohiji i da bi se onemogućio da predvodi Srbe u pokrajini. Ističe da nikakva presuda ne može da legalizuje proterivanje Srba koje bi dovelo do toga da se legalizuje otimanje dela teritorije Srbije i srpskih vekovnih ognjišta. A predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić predložio je danas izvršnom direktoru Svetskog ekonomskog foruma Filipu Rezleru da taj prestižni forum organizuje u Beogradu regionalni skup o unapređenju preduzetničkog duha i konkurentnosti na Zapadnom Balkanu. Premijer Vučić zahvalio je Rezleru na gostoprimstvu tokom učešća na Svetskom ekonomskom forumu i uputio mu poziv da posjeti Srbiju i ispita mogućnost organizovanja važnih panela, kako o migrantskoj krizi, tako i onome što je za Srbiju najvažnije. Za sada nema odlaganja operacija, ali moguće je da do toga dođe pošto je sve manje davalaca, a potreba za jedinicama ujednačena je tokom cijele godine. Saopštio je Institut za transfuziju krvi Srbije uz apel građanima da daju krv kako ne bi došlo do odlaganja operacija. Zima i leto su periodi kada je potreba za krvlju veća iz razloga što je priliv manji. Na prvoj ovogodišnjoj akciji Pazovačkog crvenog krsta u okviru zimske kampanje dobrovoljnog davanja krvi prošle nedelje u Novim Banovcima odziv je bio dobar, a sljedeću akciju najavila je Jasna Petrović-Živković već za ovu nedjelju u Novoj Pazovi i istakla da se u opštini Stara Pazova broj davalaca povećava. Ruski energetski gigant Gazprom je tokom 2015. godine Srbiji isporučio 1,7 milijardi kubnih metara gasa, što je 23,6% više u odnosu na prethodnu godinu, pokazali su preliminarni podaci. Ti podaci su saopšteni posle sastanka izvršnog direktora Gazproma Alekseja Milera i ambasadora Srbije u Rusiji Slavenka Terzića, prenela je ruska agencija TASS. Učesnici sastanka su razgovarali i o mogućnostima za proširenje skladišta gasa Banatski dvor u skladu sa memorandumom o snabdevanju koji su 2015. godine potpisali predstavnici Gazproma i Srbijagasa, navodi se u saopštenju ruskog giganta. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava da će sutra od 12 časova na državnom putu prvog reda autoput E75 za saobraćaj biti otvorena petlja Novi Sad Sever koja preko servisnih saobraćajnica povezuje autoput E75 sa novoizgrađenim bulevarom Evrope u Novom Sadu. Javno preduzeće apeluje na sve učesnike u saobraćaju da posebno budu oprezni u vožnji, ne kreću na put bez zimske opreme i lanaca i posebno obrate pažnju na postavljenu saobraćajnu signalizaciju i ograničenje brzine. A iz elektrodistribucije obaveštavaju potrošače električne energije da će blagajne u Inđiji u Staroj Pazovi raditi sutra od 8 do 12 časova. Također ističu i da će svi potrošači koji izmire svoje obaveze do ponedeljka ostvariti popust u iznosu od 5%. Vreme sutra jutro vedro je sa jakim mrazom tokom dana pretežno sunčano i hladno. Uveče i tokom noći očekuje nas na oblačenje. Minimalna temperatura -9, maksimalna dnevna 1 stepen Celzijusa. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.